Pozdrav svima, radimo mnogo ugao. Koji mnogo ugao ima 77 dijagonala? Dakle, u zadatku nam je dat ukupan broj dijagonala. Ukupan broj dijagonala obeležavamo sa dn. I poznata nam je formula da je dn jednako n puta n minus 3 kroz 2. Ovo n označava ukupan broj stranica mnogo ugla ili ti broj uglova mnogo ugla. Dakle, nama je dato dn, pa ćemo ovdje u formuli umjesto dn pisati 77 je jednako, a ovaj drugi deo je, znači, ne prepisujemo. N puta n minus 3 kroz 2. Radimo ovu jednačinu, dakle, imamo ovdje razlomačku crtu, a znamo da razlomačka crta predstavlja deljenje, tako da imamo nepoznati deljenik. Nepoznati deljenik je n puta n minus 3 i njega dobijemo tako što količnik i delilac pomnožimo. Dakle, imamo 77 puta 2. I odavde dobijem da je n puta n minus 3 jednako, ovdje ćemo dobiti 154. Nema svrhe množiti ovo n puta n minus 3 s obzirom da ćemo dobiti n na kvadrat, a time i kvadratnu jednačinu koja se ne radi u 7. razredu osnovne, nego tek u srednjoj školi. Tako da ovu jednačinu, rješenje ove jednačine dobijamo na drugačiji način. Rješenje ćemo dobiti tako što ćemo 154, koji predstavlja rezultat ovog množenja, rastaviti na proste činioce. Dakle, prvi činilac nam je n, a drugi činilac nam je n minus 3. Dakle, to su dva broja koja se razlikuju za 3. Ajmo da vidimo kad rastavimo na proste činioce, da li možemo da dobijamo takve brojeve. Idemo, prvo krenemo sa 2, to će biti 77. Sa 2 više ne može, 3 nije deljivo, 5 nije deljivo, znači sljedeći prost broj sa kojim je 77 deljiv je broj 7. To će biti 11. 11 je također prost broj, deljiv je sam sa sobom, dakle bit će 11 i dobijamo 1. Dakle, mi 154 dobijemo kao 2 puta 7 puta 11. S obzirom da je 11 najveći činilac, njega ćemo zadržati, a 2 puta 7 ćemo pomnožiti. Dakle, ja 154 mogu da dobijem kao 14 puta 11. 14 i 11 se razlikuju za 3. Pa 14 može da mi bude ovo n, a ovo 11 može da bude n minus 3. Šta to znači? To znači da je n u stvari 14. Što znači da je u pitanju mnogo ugao sa 14 stranica. I ovdje smo rešili zadatak.